što na teniseri Spartaka posle dva odigrane kola zabeležili su polovičan uspeh. U prvom kolu izabranici Mirka Gavrilovića poraženi su od aktuelnog šampiona ekipe Banata iz Zrenjanina, dok su u drugom kolu na domaćem terenu savladali novog superligaša ekipu Panonije iz Novog Sada. Pored prve ekipe koja se takmiči u Superligi, stonoteniski klub Spartak, ima i drugu ekipu koja se nalazi u rangu niže. Za vaše gledalce, cenjene gledalce, da vam kažemo, znači mi kao stonoteniski klub Spartak imamo zapravo jednu ekipu, prva ekipa je u Superligi, a druga ekipa je u prvoj ligi. Znači to je odmah stepenicu i za malo ko može da se u Srbiji pohvali ili u Subotici da ima dve ekipe visoko kotirane, rangirane i da igraju u Republičke lige. Cilj ekipe je da se ostvari plasman u play-off i da se, ako bude prilike, uključe u borbu za titulu prvaka Srbije. Pored seniora, tu su i mlađe selekcije stonoteniskog kluba Spartak. Bogdan Benca je pozajmljen ekipi Kanjiže koji da igra u treću ligu. Znači, to je ona klasična priča, pozajmiš ga, pa ako bude bolji, vratiš ga i da igra za prvu ekipu. Za sad nije za prvu ekipu, ali i to je bolje nego da sedi na klupi i igra za ekipu Kanjiže. Mali Aleksandar Čokić, naš mali famozni Čokić, sa 10 godina je prvak države i sljedeće nedelje će brani, to jest ovaj vikend, nastupajući vikend, brani titulu ono do 10 godina. Letos je bio prvi u Düsseldorfu, osvojio veliki turnir i tako da radi se sa decom, radimo i zadovoljni su. Još kad bi malo bilo više para, bilo bi divno. U sljedećem kolu subotički stonoteniseri gostovaće u Kikindi ekipi Bus Computersa 18. oktobra, a pre toga očekuje ih memorialni turnir Vilim i Tibor Harangozo, koji će se održati u stonoteniskom centru u hali sportova 11. oktobra.